Dobro jutro vam želim, uvaženi gledaoci. Dobro jutro i našim dragim sugrađanima iz Trebinja. Dobro jutro i cijeloj Hercegovini. 8 sati i 31 minut, utorak je, 8. dan je novembra i u narednih sat vremena ispunit ćemo vam zaista zanimljivim temama, korisnim informacijama kao i redovnim rubrikama. Naime, Kulturni centar Trebinje raspisuje konkurs za izlaganje u galeriji Kulturnog centra u 2023. godini. Tako da na tu temu razgovarat ćemo nešto kasnije sa našim gostom u studiju. A na vama, uvaženi gledalci, samo ovoga jutra da se udobno smjestite i ostanete u nas do samoga kraja. Naime, Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas praznik Svetog Dimitrija Solunskog, u narodu poznat kao Mitrovdan, u znak sjećanja na stradanje i smrt ovog svetitelja. Tako da svima onima koji slave želimo srećnu slavu. A mi nastavljamo naše druženje sa vremenskom prognozom. Naime, jutro su 7 časova u našem gradu, izmjerena je temperatura od 9 stepeni. U Bileći 3, Nevestinje 2, Gacko 0 i Čemerno 3 stepena. A kako nas to vrijeme očekuje u ostatku ovoga dana, ali i u narednim danima, saznaćemo upravo zajedno. Jutro pretežno, vedro i hladno, oko rijeka i po kotlinama uz čestu pojavu magle, tokom dana pretežno sunčano uz prolaznu maloblačnost, vjetar slab južni ili promjenjiv, minimalna temperatura vazduha od 5 do 10 u višim predjelima od 0, a maksimalno od 10 do 16 na jugu i sjeveru do 19 u višim predjelima od 7 stepeni Celzijusovih. Biometeorološke prilike dodatno će se popraviti, mjestimično izraženija na oblaka i pojava magle u dijelu Bosne kod većine ljudi negativno će djelovati na raspoloženje, a hroničnim bolesnicima uzrokovati slabije poteškoće. Tokom jutra prohladno, neophodno je posvetiti pažnju odjevanju i ne pretjerivati sa aktivnostima. Sa odmicanjem dana i zatopljenjem tegobe kod osjetljivih osoba djelimično će se umanjiti. U Hercegovini će opšta slika biti ljepša uz duže sunčane periode i više temperature zraka. U srijedu jutro pretežno vedro i hladno, oko rijeka i po kotlinama uz pojavu magle. Tokom dana pretežno sunčano uz malo oblačnost i toplo za ovo doba godine. Minimalna temperatura vazduha od 5 do 10 u višim predjelima od 0, a maksimalna od 10 do 16 na jugu i sjeveru do 19 u višim predjelima od 7 stepeni Celzijusovih. Nakon kišovitog vikenda tokom cijele naredne sedmice pod uticajem anticiklona izgledne su stabilne vremenske prilike sa prohladnim, mjestimično maglovitim jutrima i uz postepeno zatopljenje danju. Temperature će i dalje zadržati relativno visoke pozitivne vrijednosti. Minimalne jutarnje kretaće se od 4 do 7 u većem dijelu Bosne, u Posavini i Hercegovini od 8 do 12, maksimalne dnevne u unutrašnjosti pretežno od 10 do 14, na sjeveru i jugu od 16 do 19 stepeni. U Bosni bi porast dnevnih temperatura mogao biti usporen dužim zadržavanjem magle. U narednom periodu još uvijek nema veće opasnosti od pojave mraza, izuzev na planinama i visoravnima, gdje postoji mala vjerovatnoća za kratkotrajne jutarnje negativne temperature zraka pri tlu. Nakon padavina i porasta sadržaja vode u zemljištu, ozimine posijane u optimalnim rokovima imaće povoljnije uslove za nicanje i početne faze razvoja, a planirani radovi na otvorenom uz prognozirane vremenske prilike mogu se provoditi bez većih zastoja. Uvaženi gledaoci, u nastavku vam donosimo blok servisnih informacija. Naime, ovoga jutra iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdijevanju. Iz Elektrohercegovine obavještavaju potrošače da je snabdijevanje električnom energijom uredno. U hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 49 pregleda u ambulanti i 12 na terenu. Iz porodilišta ovoga jutra nam javljaju da je noć protekla mirno i bez poroda. Kada je riječ o pripadnicima vatrogasne jedinice Trebinje, oni su također imali nešto mirniju noć i bez intervencija. Ovoga jutra putevi u našoj regiji su prohodni, a naravno za sve vozače koji su se odlučili da ipak danas odu negdje na put, a interesuje vas detaljnije stanje na putevima i naravno da li možda ima gužva na graničnim prelazima, pogledajmo zajedno izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske. Ovog jutra kolovozi su mjestimično vlažni, dok magla smanjuje vidljivost u kotlinama i duž riječnih tokova. Na dionicama, usjecima i pored kamenih kocina upozoravamo na učestale sitnije odrone.
Sva mjesta na kojima se izvode radovi su propisno obilježene, pa vozače pozivamo da na ovim mjestima voze sa povećanom pažnjom i poštuju privremeno postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Od mjesta na kojima se izvode radovi izdvajamo putne pravce Gradiška, Nova Topola, Klašnice, Bakračuša, Nevesinje, Brod na Drini, granični prijelaz Hum, te Foča Gorašte. U Federaciji Bosne i Hercegovine izdvajamo obustavu saobraćaja na magistralnom putu Žitomislić Počitelj svaki dan osim nedjelje u vremenu od 9 do 12.15 časova i od 13.15 do 15 časova. Zbog izvođenja radova na izgradnji obilaznice Donji Vakuf, saobraćaj je obustavljen na raskrsnici magistralnih puteva M5 i M6 u Donjem Vakufu i preusmjeren na privremenu obilaznicu. Na magistralnom putu Jajce Donji Vakuf zbog radova u tunelu Skela tokom dana saobraćaj se odvija na izmjenično jednom saobraćajnom trakom, dok se noćnim satima od 22 do 6 časova saobraćaj potpuno obustavlja i preusmjerava na obilaznicu oko tunela. Automoto Savez Republike Srpske i Automoto Društva sprovest će danas pa do 2. decembra ove godine u više gradova i opština Srpske tradicionalnu preventivnu kampanju besplatne kontrole tehničke ispravnosti uređaja na motornim vozilima i njihove pripremljenosti za zimu pod nazivom Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima 2022. Besplatna kontrola tehničke ispravnosti vozila počinje danas u 9 časova na parking prostoru benzinske pumpe Nestro Petrol u ulici Branka Popovića u Banja Luci, gdje će stručni timovi Automoto Saveza Republike Srpske i društvene odgovorne kompanije Optima Grupa formirati ispitni punkt i kontrolisati tehničku ispravnost motornih vozila. I na kraju, na graničnim prelazima trenutno nema dužih zadržavanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javio se Željko Jovetić. Ovom prilikom svim vozačima želimo srećan i bezbjedan put. A uvaženi gledalci, došlo je vrijeme i za prelistavanje dnevne štampe kako bismo saznali šta se to aktualno dešava u svijetu, ali i kod nas. Ovog jutra krećemo sa prelistavanjem večernjih novosti. Centralna tema kaže: međunarodno pravo jasno. KFOR i EULEX u obavezi da zaštite Srbe. Dve misije su po rezoluciji 1244 dužne da preuzmu ulogu srpskih policajaca koji su se razdužili. Ostavke podnijele i sudije u Mitrovici, specijalci ROS su požurili da zauzmu prelaze. Ovaj tekst se nalazi na strani broj 2 i 3. Na strani broj 11 večernjih novosti kaže: šokantno svjedočenje zaštićenog svjedoka, još trojica smaknuta po nalogu Velje i Miljkovića. Ovaj tekst, kao što rekoh, možete pročitati na strani broj 11. A sada prelazimo na Glas Srpske. Centralna tema Glasa ovoga jutra kaže: presuda suda u Osijeku vraća nadu u pravnoj bici za nekretnine u Hrvatskoj. Slučaj iz Dubrovnika, nova šansa za povrat imovine. Ovaj tekst su smjestili na strani broj 5. Na strani broj 2 kažu stručnjaci o strateškim izazovima u regionu: inostrani interesi guraju Bosnu i Hercegovinu u nestanak. Na strani broj 6 obradili su temu koja kaže: poslodavci zaobilaze Zavod za zapošljavanje Republike Srpske, na birou hiljade, a radnika nema. I na strani broj 3 Glasa Srpske kažu: počinju razgovori o formiranju vlasti, osmorka ističe SDA. A sada prelazimo i za kraj sa prelistavanjem nezavisnih novina. Centralna tema kaže: sve više stranaka u Srpskoj najavljuje reorganizaciju u svojim redovima. Stranački remont, spas ili ubrzan kraj. Ovaj tekst je smješten na strani broj 5. Na strani broj 7 nezavisni kažu: vozači u Bosni i Hercegovini zbog saobraćajnih prekršaja duguju 80,8 miliona konvertibilnih maraka. Sarajlija dovezao neplaćene kazne do 267.000 konvertibilnih maraka. I na strani broj 15 ovoga jutra pišu: ostavke u samoupravi, pravosuđu i policiji zbog jednostranih poteza Prištine, Srbi izašli iz svih kosovskih institucija.
Uvaženi gledalci, kao što sam najavila i na samom početku našeg druženja, Kulturni centar Trebinje raspisuje konkurs za izlaganje u Galeriji Kulturnog centra za 2023. godinu. Tim povodom ovoga jutra naš gost je Miljan Vuković, direktor Kulturnog centra Trebinje. Dobro jutro i dobrodošli u studio Herceg televizije. Dobro jutro, još jednom pozdrav za vas i vaše gledalce. Evo, kao što sam rekla u samoj najavi, otvoren je raspisani konkurs, pa da vam kažete malo detalje o ovom konkursu, otvoren je za koga i šta je neophodno podnijeti da bi se mogli da apliciraju za ovaj konkurs. Pa evo, Kulturni centar u proteklih nekih godinama je bilježio stalno neku vrstu uspona ili ubrzanog razvoja i kao jedna od glavnih ustanova u Bosni i Hercegovini koja je pokretač umjetničkih scena, ovdje prije svega mislim na likovnu, obzirom da smo mi najveći iskorak napravili u oblasti likovne umjetnosti ili produkcije scene likovne umjetnosti. Mi smo došli u jednu fazu kada prosto nismo mogli više da primamo toliko zahtjeva od umjetnika i da na svaki taj zahtjev pozitivno odgovorimo i da sve njih ugostimo u Kulturnom centru, a zaista se radi o dobrim umjetnicima i dobrim radovima. I onda smo u jednoj vrsti onako iznudice ili pod moranjem raspisali konkurs prostog razloga da to uvedemo u neku vrstu okvira ili na neki način da selektujemo za godinu 10 umjetnika sa nekim specifičnim radovima ili izrazima koji su nastajali u njihovoj produkciji u proteklih godinu ili dvije. Na taj način mi ćemo uspjeti da nekako stvorimo sistem koji će da funkcioniše na taj način da ćemo prije svega odrediti program Kulturnog centra oblasti likovne umjetnosti, godišnji program, gdje će biti strogo definisano kada neko izlaže, pod kojim uslovima izlaže, šta je obaveza Kulturnog centra, šta je obaveza umjetnika i sve ćemo to unaprijed godinu dana da imamo. Na taj način olakšat ćemo posao i nama, i umjetnicima, i gradu koji planira manifestaciju. Tako da ćemo izabrati recimo 10 umjetnika ili 10 izložbi koje pristižu na adresu Kulturnog centra, a ostavit ćemo 5 izložbi ili 5 termina koje će biti po pozivu Kulturnog centra. To je, da kažem, jedan razlog zbog čega smo to raspisali, jedan od razloga zbog koga smo raspisali konkurs, a drugi je da pokušamo na neki način da ograničimo utjecaj direktora. Sada ovo malo smiješno zvuči, ali iz neke lične bliskosti prema nekom umjetničkom izrazu ili bliskosti prema nekom umjetniku, prosto direktor ili neko drugi može sam da odlučuje šta je dobro za ponudu u oblasti likovne umjetnosti u Trebinju i šta je to što će ući u program i grada i Kulturnog centra. Da bismo na neki način tu vrstu obojenosti malo smanjili, onda smo napravili konkurs gdje ćemo komisijski odlučiti, a u komisiji će biti predstavnici Akademije likovnih umjetnosti iz Trebinja i grada Trebinja i Kulturnog centra i onda ćemo glasanjem da utvrdimo šta je to što je bitno za grad Trebinje, šta je bitno da se nađe u programu Kulturnog centra u galerijama za 2023. godinu. E sad, konkurs je otvoren do 15. decembra, mi biramo, kažem, ponovo 10 izložbi na taj način. Mi sada imamo 36 aplikacija, oni su ovako umjetnici iz čitavog regiona i bit će poprilično težak zadatak. Mi smo u početku mislili da će to biti velika ponuda ili veliki broj aplikacija, ali ovo sad već prevazilazi sva naša očekivanja. Mislim da će do 15. decembra da bude nekih 50-ak zahtjeva i bit će veliki posao. Koji su neki uslovi koje onda mora onaj ko konkuriše da ispuni? Vrlo bitno je da su to umjetnici koji su aktivni u svom poslu, da su u proteklih 5 godina imali samostalne izložbe, da imaju opus radova koji je nastajao u tom periodu i da su na neki način učesnici u razvoju scena u svojim sredinama. Sa druge strane, tehnički uslovi nisu precizirani jer Kulturni centar ima poprilično dobre uslove da odgovori na sve zahtjeve umjetnika. Vrlo jednostavno pošaljete biografiju, pošaljete 5 reprodukcija u PDF fajlu i opišete koncept izložbe koju planirate da organizujete u Trebinju. Kulturni centar tu nudi jednu vrstu usluga koje su vezane za smještaj umjetnika,
ali i za produkciju promotivnog materijala i izvedbu same izložbe. Evo i za sve one zainteresovane koji nas možda gledaju, a želeli da se prijave, iako znam da vam je popunjen kapacitet, na koji način mogu da se prijave još uvijek? Dakle, do 15. decembra bitno je samo da pošalju na e-mail kulturnog centra po onim propozicijama koje smo mi napisali, one se nalaze i na sajtu kulturnog centra i na društvenim mrežama. Tu imate i linkove za fotografije galerija kada su prazni, za tlocrt galerija, da možete da sklopite koncept i da vidite koji prostor vam odgovara. Termine ćemo mi utvrditi naknadno za pojedinačne izložbe, a bitno je da sama izložba kojom se konkuriše bude spremna za izlaganje od 1. marta. Recite nam, koje su neke još aktivnosti koje planirate u Kulturnom centru Trebinje u narednom periodu? Pa evo, malo prije smo i govorili da jedan od razloga zašto smo pokrenuli ovaj konkurs jeste veliki broj zahtjeva za izlaganje. Tako da smo mi sad u decembru i sredinom novembra tekuće godine došli u jednu poziciju da ćemo imati 7 ili 8 izložbi koje prosto ne možemo da odbijemo. I onda ćemo imati vrlo značajne umjetnike i odlične izložbe koje su zbijene u malom vremenskom prostoru i recimo koje su aktivne istovremeno u 3 galerije koje mi posjedimo. Tako da za ljubitelj umjetnosti, likovne umjetnosti će itekako biti veliki, onako, velika ponuda u galerijama. Već krajem mjeseca imamo Dane mađarskog filma, to je jedna saradnja koja već duže vrijeme traje naša sa mađarskom ambasadom. Imamo i promociju jedne knjige koja se odnosi na zanimljivosti iz rock'n'roll scene bivše Jugoslavije. To je posebna onako priča. Imamo izložbu fotografa fotokino kluba našeg. To je lokalno zanimljiva priča, ali regionalno itekako zavređuje pažnju, bez obzira što su to sve naši sugrađani, ali kvalitet izložbe prevazilazi Trebinje. I nakon toga idemo u sve ove izložbe koje smo malo prije pominjali. Eto, do kraja godine onako poprilično zgusnut raspored. Mi smo već u pripremi za manifestacije velike koje smo imali ove godine, a pripremamo za iduću godinu. Tu prije svega mislim i na jazz festival koji je u nekoj fazi selektovanja bendova, a sa druge strane početkom godine, ove godine će morati malo ranije raspisati ovaj konkurs za kampus savremene fotografije, obzirom da i tu imamo veliki onako pritisak. Mi možemo da radimo sa 15 studenata, nama se prošle godine 33 čini mi se prijavilo, i onda ćemo morati više pažnje da nekako usmjerimo prema selektovanju što boljih umjetnika. Profesori sigurno neće izostati, pošto je jedna ekipa već se onako definisala ko može da učestvuje. Gledat ćemo da i to svedemo u neku vrstu okvira, da stalno imamo savjet kampusa koji funkcioniše na nivou stalnog tijela, da opet ne bi bilo sve na direktoru da bira i profesore i studente. Malo prije ste mi rekli i zanimljiv podatak da će biti i ove godine također izlaganje i neka prezentacija vezana za grafički dizajn, pa ako možete malo i to da nam objasnite. Da, to je već duže vrijeme traje provođenje projekta Reculture ili rebrandiranje ustanova kulture Zapadnog Balkana u okviru programa Kreativna Evropa. Mi kao kulturni centar smo nosioci čitavog programa, a bez obzira što smo i nosioci čitavog projekta, mi smo i kao ustanova podložni ili odabrani da uradimo rebrandiranje ustanove. I na početku projekta smo izabrali 2 dizajnera javnim pozivom. Svaka od ustanova u projektu, a to su Muzej savremene umjetnosti Banja Luka, fakultet Memorijal Pavle Beljanski u Novom Sadu i umjetnička kolonija Danilovgrad, kulturni centar, imaju po 2 dizajnera. Oni imaju svoje mentore, a na nivou mentora postoje još 2 mentora iz Austrije i oni rade rebrandiranje svih ustanova. Mi imamo 2, kao kulturni centar imamo 2 dizajnera i imamo njihovog mentora i oni su sad u jednoj fazi kada u draftu imaju završene skoro sve vizuale, počev od logova, društvenih mreža, websajta, pojavljivanje za medije, putokaza u gradu, putokaza kroz ustanovu. Dakle, sve će to da da kulturnom centru jedan potpuno novi izgled. I mi ćemo negdje sredinom decembra da publici predstavimo
šta je to što su oni radili u proteklom periodu. Dakle, nije finalni proizvod, ali je poprilično onako doveden skoro do kraja. Hvala vam zaista i što ste izdvojili vrijeme da govorite za Herceg televiziju i hvala vam na ovim korisnim informacijama i želimo vam naravno puno sreće u daljem radu kako vama, tako i vašim saradnicima. Hvala vama, hvala Herceg televizija, vidimo se uskoro u centru. Vidimo se. Uvaženi gledalci, mi idemo sada na kratak blok reklama, a posle toga se ponovo vraćamo u studio kako bismo nastavili naše druženje sa najaktuelnijim temama. Sveki, baš mi je žao, ali nema šanse da se izvučem sa posla. Izvinjavam se, šefe, javljam se, čim ozdravim. Ma ne mogu. Pa zato, zato što mi mama ne da sad. Stigla je Supernova. Gledaj najbolje filmove i serije uz super videoteke. Prati najbolji svjetski sport na TV-u i pametnim uređajima. Premotaj 100 kanala do 72 sata unazad. Veće brzine neta, više minuta za razgovore i naravno super cijene. Supernova. U svemu super. Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Uvaženi gledalci, nakon kratkog predaha ponovo smo u studiju Herceg televizije. Ukoliko ste nam se možda sada priključili, vi gledate naš jutarnji program. A mi nastavljamo naše druženje sa najaktuelnijim temama. Naime, 6. novembra osnovna škola Vuk Karadžić iz Trebinja proslavlja imendan škole. Upravo na ovaj datum rođen je Vuk Stefanović Karadžić, najznačajniji srpski lingvista 19. vijeka i reformator srpskog jezika. Povodom rođendana ovoga velikana, učenici Trebinjske škole priredili su bogat kulturno-umjetnički program. Danas obilježavamo imendan škole, tačnije 6. novembar koji pada u nedjelju, pa smo pomerili za danas. Tokom cijele sedmice imamo brojne manifestacije koje radimo u školi. Znači, tu su likovnih sekcija koje izrađuju razne kreativne radionice, izložbe radova, pa do nastavu srpskog jezika gdje imamo i recitacije i horove. Znači, brojne smo recitacije. Ovo je završna jedna priredba, svečana priredba da je nazovemo. Imamo mlađi i stariji hor koji će izvesti pjesmice, zatim recitacije učenika, igrokazi, tako da bit će bogat program. Uvaženi gledaoci, u sve tri srednje škole u našem gradu od juče su zagrijani radijatori, a osnovne škole su najkasnije početkom naredne sedmice početi sa grijanjem. Potvrđeno je u ovim vaspitno-obrazovnim ustanovima. U muzičkoj školi Trebinje mališani u sva četiri objekta vrtića Naša radost već borave u toplim prostorijama. Prema riječima Miša Pešića, direktora gimnazije Jovan Dučić, grijanje je počelo juče ujutru u sve tri srednje škole. Aleksandar Vukanović, direktor osnovne škole Vuk Karadžić, kaže da su i
u školi u policama nabavili dovoljne količine peleta za početak sezone grijanja. Milorad Nadeždin, direktor osnovne škole Sveti Vasilije Ostroški, je također istakao da u ovoj školi je ugrađena nova kotlovnica. On je dodao da očekuje da će učionice biti mnogo toplije nego prethodnih godina, jer pored nove kotlovnice ugrađeni su i otvori na školi. Također i osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj u Bregovima ima novu kotlovnicu. U muzičkoj školi Trebinje i u javnoj ustanovi Naša radost navode da već uključuju klime uređaje, a čim se snize dnevne temperature vazduha, preći će na centralno, odnosno na grijanje na pelet. Tako da evo, ovo je jedna korisna informacija za sve roditelje, da ne brinu, da su obezbiljeni zaista najbolji uslovi kako u vrtiću, tako i u osnovnim i srednjoj školi u Trebinju. A sada prelazimo na također još jednu zanimljivu temu. Kaže, prije nešto više od godinu dana otvoren je prvi badminton klub u istoriji grada Doboja. Ovaj klub trenutno broji oko 50 članova. Badmintonska loptica, reket i malo više kondicije dovoljno je da se bavite ovim sportom. Gledamo prilog naših kolega sa Katri. 16-godišnja Ivana Jović od prvog dana trenira u klubu. Sport je, kaže, sastavni dio njenog života. Trenirala je odbojku te se aktivno bavila i plesom. Badminton je igrala rekreativno sa porodicom i prijateljima. Nismo ni svjesni kakav je ovo dobar sport, naglašava Ivana, koja nije krila zadovoljstvo napretkom kluba za samo godinu dana. Klub je uznapredovao, znači, van svih mojih očekivanja. Prva stvar, znači, nakon par mjeseci treninga dobili smo već svoje majice. To je bilo nezamislivo. Bili smo opremljeni samo sa par mreža, nisu nam i tereni, su nam bili od selotepa, smo stavljali, a nakon nekog vremena nastalo je sve ovo, znači ofarbani tereni, mrežice profesionalne, reketi profesionalni, možemo ih sami nabaviti. Trening je fenomenalan, kako su svi išli ono, bar jednom na takmičenja, tako nas uče, obrazuju o tom sportu. Još više nas zainteresuju za to. I još uvijek imaju predrasude o ovom sportu, govore da je lagano, ali zaista nije. Najviše noge radi, iako svi misle ruke, moraš baš biti u kondiciji. Badminton je težak sport, ali uz dobre trenere i redovne treninge sve se može savladati, rekla nam je 14-godišnja Mariola Bjelić, koja već 9 mjeseci trenira u klubu. Posebno joj se, kaže, sviđaju atmosfera i druženje. Htjela bih da pozovem sve mlade i stare da nam se priključe, jer stvarno ako ovdje dođu neće pogriješiti. Predivna atmosfera, društvo, sve. Dođi da se zabavite, da se zabavimo zajedno. Saša Klopić i njegova supruga zajedno dolaze da treniraju i aktivno učestvuju u radu kluba. Sve, kaže, počelo iz potrebe za fizičkom aktivnošću i poboljšanju načina života. Učestvovao je Saša i na takmičenjima. Sa zadnje koje je održano u Beogradu stigle su i prve medalje. Početka idem na takmičenja, jedino kad me to posao takmičenje sprečava u tome, jeli? Takmičenje je fantastično organizovana, znači u nekim kvalitetnim skupinama, znači od A do D, tako da evo, što ste vi spomenuli na početku, sve generacije mogu stvarno uzeti učešće na tom takmičenju, interesantno je, prva normalna takmičenja su bila takmičenja gdje smo mi stjecali iskustva, a već na zadnjem takmičenju donijeli smo i neke medalje sa ADA Kupa u Beogradu. Ideja za otvaranje badminton kluba došla je slučajno. Prije godinu dana Dario Milaček, predsjednik kluba, posjetio je badminton klub u Banja Luci i nakon prvog treninga odlučio je da registruje klub i u Doboju, a podrška je stigla od kolega iz Banja Luke. Dobili smo od njih podršku što se tiče opreme. Vjerujte, već godinu dana funkcionišemo, nekih 50 članova je već ustaljeno, 20 djece do sad imamo, radimo sad trenutno i sa djecom sa posebnim potrebama. Znači, nešto što smo planirali u početku, što je navedeno kroz naš statut, mi smo to jednostavno uspjeli da uradimo. Badminton je vrlo raširen vid rekreacije, pogodan i za igru u prirodi bez mreže ili pravila, zbog čega se često od neupućenih ne doživljava kao ozbiljan sport, dok je to zaista tehnički i zahtjevan sport koji od takmičara uz vještinu traži izdržljivost, snagu i brzinu. Klub trenutno nema akreditovanih trenera, ali planiraju i taj dio da riješe uz podršku kluba iz Banja Luke. Prvi korak je preko Badminton Saveza, znači podrška od strane Banja Luke, i nastavljamo dalje. Vjerovatno ćemo u Srbiji da se organizujemo, da se edukujemo i da imamo i certifikovane trenere koji mogu dalje da rade i sa djecom. Trenutno radimo sa djecom opet na bazi rekreacije, dajemo im opremu,
termine, djeca, možda jedan jedini klub ovdje u regionu gdje djeca ne plaćaju trenutno termine, nego dajemo im podršku u svakom pogledu. Naučili smo im i mnogo toga, pokazujemo im, obezbjeđujemo im opremu. Treninzi se obavljaju u dvorani medicinske škole. Iz uprave kluba su posebno zahvalni rukovodstvu škole koji im je odobrilo iscrtavanje terena i sve ono što je potrebno za nesmetano treniranje. Starosna dob članova je od 10 pa do preko 50 godina. Cilj kluba nije omasovljavanje članova, nego umrežavanje sa ostalim badminton klubovima u BiH, ali i šire. A jednostavno nemoguće je da mi na tom terenu omasovljavamo, da imamo više iz prostog razloga što smo kapacitetom, znači, ograničeni. Morali bi povećati broj termina, trenutno nemamo te kapacitete, ali u budućnosti, ko zna. Sve u svemu, umrežavanje podrazumijeva povezivanje sa drugim igračima iz drugih država koji su jednostavno, to su ljudi, biznismeni, poslovni ljudi, sportisti, profesori, doktori i tako dalje, i ostvarili smo odlične kontakte. Treninzi su svakog utorka, četvrtka i subote od 18 časova, pa svi zainteresovani mogu da se raspitaju nešto više o ovom sportu na treninzima ili na internet stranici kluba. Uvaženi gledaoci, i ovog jutra za vas izdvojili smo ponudu poslova u Hercegovini, naravno u saradnji sa internet portalom posao.ba. Sport Vision raspisuje konkurs za prijem radnika u maloprodajnim objektima za sljedeće radno mjesto. Trgovac, prodavac u maloprodajnom objektu. Lokacija Sarajevo, Mostar, Cazin, broj izvršilaca 1. Datum objave 24.10. Trajanje oglasa 30 dana. Palea DOO traži trgovca, projektanta interijera. Lokacija Jelah, Banja Luka, Mostar, Bijeljina, Vitez, Bihać. Broj izvršilaca 1. Datum objave 26.10. Trajanje oglasa 30 dana. Kalea DOO traži montera. Lokacija Jelah, Banja Luka, Mostar, Bijeljina, Vitez, Bihać. Broj izvršilaca 1. Datum objave 26.10. Trajanje oglasa 30 dana. Hering DD za projektiranje i graditeljstvo traži administratora projekta. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1. Datum objave 25.10. Trajanje oglasa 30 dana. Hering DD za projektiranje i graditeljstvo traži inženjera građevine za rad u tehničkoj pripremi. Lokacija Široki Brijeg, broj izvršilaca 1, datum objave 26.10, trajanje oglasa 30 dana. Boreas DOO Kreševo traži Ajkos, prodajnog savjetnika. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, datum objave 27.10, trajanje oglasa 15 dana. VIP Betting DOO traži djelatnika u centrali Bookmaker. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, datum objave 21.10, trajanje oglasa 30 dana. Euroexpress DOO traži vozača kamiona. Lokacija Sarajevo, Mostar, Bihać, broj izvršilaca 3, datum objave 24.10, trajanje oglasa 30 dana. Matan DOO traži trgovačkog putnika komercijalistu. Lokacija Zenica, Bijeljina, Doboj, Derventa, Sarajevo, Bihać, regija Travnik i Srednja Bosna, Tuzla, Prijedor, regija Rogatica, Foča, Višegrad, Sokolac, Goražde, Pale, regija Zapadnohercegovačka i Herceg-Bosanska županija, Banja Luka, regija Mostar, Hercegovačko-Neretvanska županija i Istočna Hercegovina. Broj izvršilaca 15. Datum objave 27.10. Trajanje oglasa 30 dana. Uvaženi gledaoci, i za sam kraj, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik prisustvovaće danas u Nevesinju u obilježavanju Mitrovdanskih bitaka 1992. i 1994. godine na Nevesinskom ratištu. U 11 časova prisustvovaće parastosu i polaganju vijenca i cvijeća na centralnom spomeniku. U 11.30 planirana je posjeta i spomen sobi, a svečana akademija bit će održana u 12 časova u Domu kulture Nebojška Glogovac. Također, Trebinska boračka organizacija danas obilježava krsnu slavu Svetog Dimitrija Mitrovdan. U 11 časova i 45 minuta će položiti cvijeće na spomeniku braniocima Trebinja i obići spomen sobu, a u 12 časova će u prostorijama Gradske boračke organizacije obaviti obred lomljena slavskog kolača.
A uvaženi gledaoci, mi smo došli i do samog kraja našeg druženja. Nadam se da ste i ovog utorka uživali sa nama, a do sljedećeg gledanja obavezno ostanite uz program Herceg televizije, a mi vam naravno želimo ugodan ostatak dana.